Od radova koji su obuhvaćeni, radit će se rekonstrukcija fasade, zamena stolarije, izolacija krova, zamena rasvete i neophodne mere na termotehničkim sistemima. Ministarstvo će uložiti 11.687.664 dinara, što predstavlja 65% finansiranja, dok će gradska opština Vranjska Banja učestvovati sa 35% finansiranja, što je oko 6.300.000 dinara. Na ovaj način omogućit ćemo deci da imaju najbolje moguće uslove za život u vrtiću. Vrtić Bambi počeo je sa radom 1989. godine i pravo vreme je za njegovu rekonstrukciju koja će biti od velikog značaja za sve, rekla je direktorka preškolske ustanove Naše dete Vesna Terzić. Radujemo se svi, i zaposleni i deca, jer ćemo ovom rekonstrukcijom stvoriti bolje uslove za rad, bolje uslove za boravak dece u vrtiću i svim zaposlenima biće naravno mnogo bolji uslovi za rad i izvođenje svih aktivnosti. Kapacitet vrtića Bambi je 110 deteta, trenutno boravi 26 zbog situacije u kojoj se nalazimo, odnosno zbog COVID-19. Prva zabavišna grupa u Vranjskoj Banji otvorena je 3. marta 1983. godine i to u prostorijama osnovne škole Predrag Deveđić. 6 godina kasnije, 1989. vrtić Bambi je svečano otvoren. Vaspitno-obrazovni rad zvanično je počeo 20. novembra iste godine, a 1. septembra 1993. vrtić je postao samostalna pedagoška jedinica. U svom dugogodišnjem radu ova dečija kuća dobitnik je mnogobrojnih priznanja i nagrada.